Mi smo svakako zadovoljni izvršenjem odluke o budžetu. Pošli smo od osnovne odluke i svim njenim kasnijim izmenama i dopunama prilikom izrade izveštaja o izvršenju budžeta, tako da je budžet kreiran na 2,9 milijarde dinara. Što se tiče prihodne strane, izvršenje je bilo gotovo 100%, 99,9% su izvršeni prihodi i primanja, odnosno naplaćeni, to je iznos od 2 milijarde 318 miliona dinara. Što se tiče rashoda, oni su izvršeni u iznosu od 2 milijarde 613 miliona dinara, odnosno 88,6%. Ovi procenti su, gledajući 2021. svakako bolji i zadovoljavaju sve naše korisnike. Oni su tokom godine dostavljali zahteve, ukupno je Odeljenje za privredu i finansije primilo 17.500 zahteva indirektnih i direktnih budžetskih korisnika. Svi oni su obrađivani, na osnovu njih su vršene isplate. Možda je to da istaknem sa pozicije zgrade i građevinski objekti da su izvršen iznos najvećih plaćanja oko 510 miliona dinara, od toga 293 miliona dinara je isplaćeno za izgradnju otvorenog kompleksa u Pirotu, čije otvaranje očekujemo u narednim danima. Tekuću budžetsku rezervu smo angažovali u iznosu 21,5 milion dinara, uglavnom za učešće kod onih apropriacija gde sredstva nisu bila dovoljna ili uopšte nisu bile otvorene te pozicije, to je učešće u različitim projektima. Transferi nisu menjani, 330 miliona dinara je primljeno, donacije u iznosu 33 miliona dinara. Sve u svemu ove brojke nam pokazuju da smo mi zadovoljni, bili smo likvidni, račun je bio likvidan, servisirane su sve obaveze prema dobavljačima, svi stalni troškovi na vreme i pored ekonomske situacije koje znamo kakva je bila prošle godine i jeste uticala naravno negativno i na naš budžet u smislu da su mnogi ugovori aneksirani, tako i postoje, da kažem, obrazloženje za ta neka odstupanja, zašto neke pozicije nisu ostvarene, sve je to preneto za ovu godinu.